Tuzlanski kanton kao najmnogoljudniji u Federaciji Bosne i Hercegovine tokom proteklog rata imao je najviše angažovanih pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, zbog čega je i nakon rata upravo u ovom kantonu najveći broj pripadnika boračke populacije. Veliki broj njih, članova njihovih porodica, završio je na evidenciji zavoda i službi za zapošljavanje, a njihov radni angažman djelimice je rješen kroz različite projekte. U proteklom periodu više od 1600 djece šehida brisano je sa evidencije zavoda i službi, zahvaljujući angažmanu i izdvajanju za boračku populaciju kako sa federalnog, tako i sa kantonalnog nivoa. Projekti i izdvajanja za boračku populaciju bit će nastavljeni. Projekat zapošljavanje djece šehida i poginulih boraca ide preko Federalnog zavoda za zapošljavanje i kantonalnih zavoda, da ćemo svi zajedno izdvajati određena sredstva i nastaviti taj program, jer Tuzlanski kanton je šampion od 2500 djece koliko je bilo na birovu kad smo preuzeli mandat, danas je nešto malo manje od 900. Ovom idejom želimo dati šansu svojoj onoj djeci koja su izgubila roditelje u ratu, da kroz udruživanje sredstava pokušamo ponovo i ovaj broj koji trenutno se nalazi na birovu vratiti u radni odnos, kako bi trajno zasnovali radni odnos i od svog rada živjeli. Za borce mlađe od 57 godina u Tuzlanskom kantonu posebno je važno ostvarivanje prava na egzistencijalnu naknadu, zbog čega je potrebno što prije krenuti ka usklađivanju kantonalnog sa federalnim zakonom o pravima demobilisanih boraca. Pokrenut ćemo inicijativu da se urade izmjene i dopune federalnog zakona na sljedeći način, ili da federalno ministarstvo prihvati, da kažemo, servisiranje obaveza prema demobilisanim borcima iz Distrikta Brčkog i manjeg BH entiteta, a njih je negdje oko 1100, ili da pokrenemo inicijativu preko vlade Tuzlanskog kantona prema vladi federacije, da vlada federacije kroz pomoć nižim nivoima pomogne Tuzlanskom kantonu u jednom malo većem financijskom iznosu, kako bi i mi mogli i te borce na adekvatan način servisirati i pomoći im u obezbeđivanju egzistencijalne naknade. Više od 5000 zahtjeva za egzistencijalnu naknadu do sad je podneseno iz Tuzlanskog kantona, a kako je potvrđeno, prijedlog izmjena i dopuna zakona o dopunskim pravima u Tuzlanskom kantonu je pripremljen i trebao bi biti usvojen do kraja decembra. Na federalnom nivou je za prava demobilisanih branilaca izdvojeno dodatnih 50 miliona konvertibilnih maraka, a na nivou Tuzlanskog kantona dodatnih 5 miliona.